Komisiji za obeležavanje praznika i dodelu priznanja stiglo je 15 predloga za oktobarsku nagradu. Komisija je predložila tri dobitnika, Muzičku omladinu Novog Sada, Udruženje penzionera i novinara Nenada Ćačića. Oktobarsku nagradu grada Novog Sada za 2016. godinu dobit će Muzička omladina grada Novog Sada. Rekla bih da oni u ove godine slave jubilej od 50 godina, da su imali preko 6000 koncerata u Novom Sadu, u sinagogi, u gradskom veću, u svečane sali gradskog veća, u pozorištu mladih, u Novosadskom pozorištu, Srpskom narodnom pozorištu. Za novembarsku povelju stiglo je 8 inicijativa. Komisija predlaže da se novembarska povelja dodeli Lukači Lajošu, koji godinama održava mehanizam sata na Petrovaradinskoj tvrđavi potpuno besplatno. Drugi predlog za novembarsku povelju je dr. Radivoj P. Stojković, direktor gimnazije Jovan Jovanović Zmaj. Kada govorimo o novembarskoj povelji, ona se dodeljuje svake godine povodom obeležavanja 9. novembra 1918. godine, kada je Srpska vojska oslobodila Novi Sad, i 25. novembra 1918. godine, dana kada je Velika narodna skupština Srba, Bunjevaca i drugih slovenskih naroda, Banata, Bačke i Baranje, donela odluku o prisjedinjenju Vojvodine Kraljevini Srbiji. Komisija je predložila da dr. Jean-Pierre Loc bude proglašen počasnim građaninom Novog Sada. Dr. Loc je prilikom svojih poseta našem gradu pregledao veliki broj onkoloških pacijenata iz Srbije, Republike Srpske, Bosne i Makedonije. Često je našim pacijentima donirao najsavremenije lekove i pomagala iz onkologije.